Prava drama se odvijala na posebnoj sjednici Narodne skupštine RS-a na kojoj se glasalo za izbor delegata za Državni dom naroda. Epilog glasanja, Dodik ima 4 od 5 delegata, a samim tim i mehanizam da u naredne 4 godine blokira sve procese. Ko je Dodiku ovog puta dao kontrolni paket s obzirom na to da su ranije iz Pokreta za državu i opozicije RS-a govorili da neće dozvoliti da Dodik ima 4. Uprkos jasnim uputama na početku glasanja, neko je slučajno ili namjerno pogrešno zaokružio kandidata i tako na pogrešan način glasao za PDP. Umjesto X-a u kvadratu pored imena kandidata, X je stavljen preko imena, zbog čega je listić proglašen nevažećim. Glasanje je bilo tajno i teško se može utvrditi ko je napravio ovu kardinalnu grešku ili možda namjernu izdaju. Danas je Narodna skupština u skladu sa zakonom, Ustavom, provela proceduru izbora delegata Republike Srpske u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Taj demokratski čin proveden je u skladu sa zakonom i Ustavom. Izabrano je 4 poslanika sa liste SNSD, 1 sa liste SDS-a. I ja čestitam izabranim delegatima i vjerujem da će kompaktno raditi na zaštiti prije svega interesa Republike Srpske i da će na taj način pokazati svoj pravi patriotski izraz i u samom parlamentu Bosne i Hercegovine. Posljednja sedmica neka potpuno iracionalna, pa da ne kažem politički potpuno neprimjerena borba je bilo to, ko će imati 4, hoće li imati 3, ko će imati 2 i tako dalje. Najbolje je to da se javno glasalo, pa da svi vide kako se glasa, a ne da se kroz ovu manipulaciju oko tajnog glasanja sve što može naravno da se desi. I bilo je raznih nagoveštaja o svemu tome i ovi 4 delegata su upravo garancija da Republika Srpska može mirno da čeka ovo 4 godine, da je niko ništa neće moći da nametne i kako se ono na početku rekla, ono je veoma ugodno imati 4.